Za potrebe projekta razvoj i implementacija programa kao odgovor na potrebe dece sa poremećajem u ponašanju, a uz pomoć Evropske unije, u Staroj Pazovi je otvoren dnevni boravak. Boravak deci omogućava sigurno okruženje i stručnu pomoć u razvoju i prevazilaženju izazova. Sama ideja uopšte za konkurisanje za ova sredstva i za ovaj projekat nastala su 2021. godine u Pokrajinskom zavodu za socijalnu zaštitu, kada smo te godine sproveli jedno istraživanje vezano za broj dece sa poremećajem u ponašanju koji se nalazi na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. U okviru tog istraživanja pokrili smo 45 centara za socijalni rad sa teritorije Vojvodine i 4 ustanove za zaštitu dece. Otkrili smo u istraživanju da na teritoriji Vojvodine nekih registrovane dece sa poremećajem u ponašanju te godine je bilo 873 i shvatili da u sistemu socijalne zaštite zaista je potreban, znači, neki program ili neka obuka, prosto neki alat koji bi unapredio kompetencije stručnih radnika za rad sa ovakvom decom. Glavni ciljevi projekta jesu povećan stepen kompetencija profesionalaca u sektoru socijalne zaštite realizacijom obuka, osigurane metode za prenos znanja i veština razvijenih programom na aktere u socijalnoj zaštiti, kao i sprovođenje kampanje za podizanje svesti o društvenim pitanjima koja se odnose na decu sa poremećajima u ponašanju. Ovo je, kada je u pitanju Centar za socijalni rad, prvi prekogranični projekat i nama je zaista zadovoljstvo da radimo na jednom ovako važnom pitanju kao što je pružanje podrške i pomoći djeci sa poremećajima u ponašanju. Partneri u projektu su opština Stara Pazova, odnosno Centar za socijalni rad Stara Pazova i Centar za socijalni rad Bijeljina. Projekat je počeo lane 15. aprila, traje 18 meseci, a u oktobru mjesecu tekuće godine predviđena je završna konferencija gdje će se prikazati rezultati rada koji su postignuti u ovom periodu.